Još jednu dramu u tri seta priredio je Novak Đoković svojim navijačima na turniru u Monte Carlu. Drugi teniser svete u susretu osmine finala sa Pablom Carreño Bustom odigrao odlično prvi set, u drugom poveo sa 2-0 i kada su svi očekivali da rutinski dođe do sledećeg kola, usledio je pad u njegovoj igri. 19. teniser sveta je to iskoristio, meč uveo u treći set, u kome je imao nekoliko šansi da eliminiše Đokovića. Ipak, brejk prilike nije iskoristio, pa je naša slavio sa 6-2, 4-6, 6-4. U četvrtfinalu Novaka očekuje David Goffin. 26-godišnjeg Belgijanca, koji je 13. na svetu, Novak je savladao u svih pet susreta. Put Đokoviću ka trećoj tituli u Monte Carlo je olakšan, pošto su juče eliminisani i Andy Murray i Stan Wawrinka. Marija iznenađujuće je poražen u tri seta od Španca Alberta Ramosa Vinoljasa, iako je u trećem setu vodio sa 4-0. Wawrinka je poražen od Urugvajca Cuevasa sa 2-0. Ulogu favorita opravdao je Rafael Nadal, koji je sa 2-0 pobedio Aleksandra Zvereva. Žreb za Fed Cup duel Srbija-Australija biće održan danas u Zrenjaninu, gde će se sutra i u nedelju igrati mečevi. Našu selekciju predvodit će Nina Stojanović, 130. igračica sveta, i Aleksandra Krunić, koja zauzima 119. poziciju na VTA listi. Ivana Jorović je 174. a Dejana Radanović 331. na svetu. Gošći iz Australije predvodi Darija Gavrilova, 27. reket planete. Tu su još Ashley Barty, Destanija Java i Casey Delacqua. U subotu u 13 časova počinje prvi od dva singla. U nedelju su na programu tri meča, dva singla i jedan dubl. Radio Televizija Srbije direktno prenosi sve susrete iz Zrenjanina. Košarkaši Crvene zvezde i subotičkog Spartaka utakmicom od 19 časova u hali Dudova Šuma otvaraju Superligu Srbije. U naredna dva meseca najboljih 8 timova borit će se za titulu prvaka i mogućnost igranja u Jadranskoj ligi. Osvojili smo ponovo kup, odbranili smo ABA ligu, završili Evroligu. I sad u novom takmičenju naravno imamo svoje želje koje su rečene još odavno. Na startu domaćeg šampionata Partizan dočekuje tim Vršca. Taj susret počinje u 20 časova. Partizan ima obavezu da ima uvek najviše ciljeve u svakom takmičenju. Koliko je to realno u ovom trenutku s obzirom na konkurenciju, vidjet ćemo krajem juna. Sutra će na teren Dinamik i Borac, odnosno FNP i Megalex. Ligaški deo takmičenja traje do 3. juna, a zatim sledi play-off u kome će učestvovati 4 najbolje ekipe. Upravo ti timovi predstavljat će Srbiju u Jadranskoj ligi naredne sezone. Titulu šampiona naše zemlje brani Crvena zvezda. Odbojkaši Vojvodine poveli su sa 2-1 u finalnoj seriji play-offa Super lige Srbije protiv Crvene zvezde. Novosađani su sa 3-0 nadigrali aktualnog šampiona na njegovom terenu i sada ih samo jedna pobeda deli od titule prvaka države. Sva tri seta Vojvodina je rešila u svoju korist sa 2 poena razlike. Četvrti meč igra se u nedelju, takođe na Banjici. Žreb za polufinale Fudbalske lige šampiona i Lige Evrope održava se danas u Nionu. Sve golove iz revanš utakmica četvrtfinala Lige Evrope možete vidjeti u specijalnoj emisiji koju emitujemo na našem drugom programu od 22 sata i 35 minuta.